a nisu se prijavili, imaju 2 minuta da se pojave na startu. Nebitno, muško ili žensko, ili već kako se ko osjeća. Može muzika, hvala Gruver. Znači, 2 minuta. Da li imamo neki izazivači iz publike? Još minut i po. Odradila burpije. I obilazi konkurenciju. Posljednja prepreka pred tobom. Očekujemo posljednje takmičarke na cilju. Takmičarke. Ajmo Tatjana. Takmičarke i Victus Challenge-a imamo zadnju, čekamo je. Thank you.
posljednja takmičarka. Predzadnja prepreka za nju. Ajmo, aplauz podrške za našu zadnju takmičarku, ajmo! Ajde, Zorano! I posljednja prepreka za nju, ajmo, aplauz podrške! Zadnji takmičar danas! Ajmo, Zorana! Evo, Neno je spremno da se zagrli kad budeš završila. Ajmo, ajmo, ajmo da vas čuje publika! Ajmo, rekreativci, takmičari, ajmo, aplauz podrške! Ajmo, Zorana, vuti! Još, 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 još! Još jednom, još! To je to! Definitivno završene Invictus Challenge igre. E sad da vidimo ko je najviše ljut na takmičara na mozgalici, neka dođe ovdje do mene. Znači, ko je od takmičara, nebitno da li je takmičar ili je rekreativac, ko ima najviše problema sa matematičkim pitanjima, neka dođi kod mene. Odi ovam. Dođi. Ajde, sad ti njemu daješ zadatak. Evo ga, sad se on takmiči, sad ti njemu. Ajde. Ajde. Ajmo, evo, ajmo, jedan aplauz za Luku matematičara koji vas je muštrao ceo dan. Bravo, Luka. E, Luka, sada... Pamtim pa vratim. Pazi, ništa bez razlomaka, znači do dve decimale, nemoj jače. Evo ih izazivači. Gruver može slobodno pojačati dok obavimo i izazivače. A onda krećemo sa dodelom. Evo, već i sufliraju na matematičkim zadacima. Izazivači krenuli.